Dmitrij Kiseljev, glavni medijski čovek Kremlja na ruskoj državnoj televiziji, otkrio je informacije o finansiranju grupe Wagner od strane ruske države. Jevgenij Prigožin, šef Wagnera u poslednjih nekoliko godina, dobio je od države za grupu Wagner 858 milijardi rubalja, a pored toga na račun njegove druge firme Concord, ruska država je uplatila do sada 845 milijardi rubalja, tvrdi Kiseljev. Analitičari su složni da su informacije koje iznosi Kiseljev tačne i da dolaze praktično direktno iz Kremlja, obzirom da je on glavni Putinov medijski glasnogovornik. Sve u svemu, u poslednjih nekoliko godina Prigožin je ukupno prihodovao preko 20 milijardi dolara. Podsjećamo, ruski predsjednik Vladimir Putin lično izjavio da je Wagner od Ministarstva odbrane Ruske federacije za poslednjih 12 meseci dobio 86 milijardi rubalja. U prethodnom periodu Putin je negirao bilo kakvu povezanost države sa Wagnerom, ali je nakon pobune saopštio da je celokupno delovanje ove privatne vojne kompanije finansirano od strane državnih institucija i Ministarstva odbrane Ruske federacije.